الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dragi braćo, prije nego što nastavimo, sad u petak vi ste bili gore u Gornjoj džamiji u džumi. Čitava hudba je bila o Iblisovoj ispovijesti Allahume poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. I to tako upečatljivo govori, kao da je taj što je govorio ubijeđen da je zaista to istina. Kako se prenosi hadis ili kako prenosi Muad ibn Džebel ili ne znam ja od koga je naveo rivajet taj. Od Ibn Abasa, jer ja sam zakasnio malo. Da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam jednog dana sjedio sa svojim ashabima, pa je neko pokucao na vrata, tražio dozvolu za ulazak, pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, dobro poslušajte šta će vam reći, to je i blizu i tako dalje, pustao Omer da ga ubijem, ne možeš gubiti. Kisa, kako kaže Arab. Priča. I sad kaže, ovo je prvi dio hutbe. Ovo je prvi dio. Valjda će biti sad i drugi dio. Međutim, braćo draga, ja sam o tom prošle godine vama govorio. I to se ponavlja svake godine. I nije jedini koji o tome govori. Ispovijest Iblisa Allahovome poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Jako zanimljivo. Priča od... Kad dobijete takav jedan naslov gore, ha? Odmah te zanima, šta je to? I narod hoće da čuje. Ali, taj hadith je, braćo moja draga, šta? Lažan. I izmišljen. La senede lehu, la asla lehu, kako kažu islamski učenjaci, nema lanca prenosilaca. Nema nikakve osnove. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, braćo moja drago, hadithu koji je mutavatir. A? Mutavatir. Šta je mutavatir hadith? Šta je mutavatir? Da ga prenosi toliko broj, toliko u svakoj generaciji, da je nemoguće da je laž. Odnosno, ko da gledaš svojim očima? Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, men kadhaba alayya muta'ammidan, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kaže, ko bude slagao na mene namjerno, neka sebi pripremi mjesto u džehennemskoj vatri. I ovaj hadith je mutavatir. Ovaj hadith nema, braćo moja draga, ne postoji mu lanac prenosilaca. Da je nekoga zabilježio u knjigama hadithkim, ne postoji. Da se kaže od ovoga, od ovoga, od ovoga, od ovoga do poslanika sa osram. Nego sam ima ashab, negdje se spominje Mu'ad, a ovdje vidim da je rekao od Ibn Abasa. Samo od poslanika, od ashaba pa od poslanika. Jedan puta se sjećam, braćo moja draga, kad sam bio treća godina u Nazaru, treća godina u srednjoj školi kad sam bio. Sasvim kao su stručnjaci tamo. Imali smo knjigu haditha, smo imali između ostaloga, bio je tamo unutra, između ostalog jedan hadith koji je slab. I ovaj sad profesor je komentarisao sa taj hadis, komentarisao, hadis se slomio komentarisao taj hadis. Na kraju je njega kao pozval, može. Rekao, ja mislim da je ovaj hadis, rekao, ona je shodno onome što sam dok učio, rekao, slab. Ja mi šejh. Dalje vidimo, kaže, od Ebu Hurere. Kaže, od Ebu Hurere, kaže, kako slab? Svatate o čemu se radi. On ako kaže od Ebu Hurere, od Ibn Abasa, od Alije, da se prenosi, poslanik, sam rekao, to je hadis, šta? Jer dostan ispravno, to tako kontaju valjda. I ova isto tako konta. Jel ti dođe od Ibn Abasa, rekao Allah poslanik, to je vjerodostojno. Jok, svaki hadith ima svoj lanac prenosilaca, karika do karike. Pričom je čuo sam, od ovoga, od onoga. Da nema toga, propade hadijska nauka, bili poput kršćana koji su svoj vjer uzeli na osnovu priča. Zato su rekli, el isnadu mine dini, kako navodi ima muslim u svome dijelu, sahih mu kadim u uvodnom dijelu, Abdullah ibn Barak je rekao šta, ovo se prenose od Muhammed ibn Sirinog,
kaže, sened ili lanac prenosilaca je vjera. Vjera ti počiva na tome. Kad ne imaš toga, da nije kad je toga, onda bi, kaže, o vjeri govorio ko šta hoće i šta hoće. Kad insan ne zna toga, kada ne znaš tu nauku, onda ti se popne na miber ko hoće i govori šta hoće. Znači, ovo je izmišljen rivajet, izmišljen hadis, ne postoji mu nikakva osnova. Hafid al-Iraqi bi znao koristiti u onaj, kada je dao opaske na Ihya ulumuddin od Gazalija, na stotine haditha je unutra slabi. Na stotine haditha. A prevedeno na bosanski, dvije različite štamparske kuće se takmičile. Na stotine haditha, ako ne i više, je slabi. Samo prve dvije stranice kad sam ja gledao, ima ih, ja mislim, oko 9 komada. Kad sam odšao da kupim, ja ih javnom odinu, odšao da kupim. Hajde da vidim. Čekaj malo, kada sam ja pot, tapa, de, ne treba meno odjelo. Eno ti gore leži, eno ga u džamiju, kad uniđeš odmah ga stavi. Maša Allah, da insan se od tog kapitalnog djela koristi. Nema se što koristiti. Niko ne dira. Nema se što koristiti. Zato bi Hafid al-Iraqi kada bi davao kritičke, znači onaj ocjene na hadite koji se nalaze u Hilalul Muddinu, često znao reći la asla lehu, la arifuhu. Govori mi, nema osnovi, ovaj hadis ja ne poznajem. Šejh al-Islam ibn Taymije, braćo moja draga, u Majmu' al-Fatawa u 18. tomu, upitan o ovome hadisu. Evo tu je. Upitan o ovome hadisu, između ostalog, nakratko. Pa je rekao, ovo je laž na Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I kaže, ko bude to govorio i smatrao da je vjerodostojan, nakon što spozna stanje tog haditha, treba se, kaže, kazniti. Treba se šta? Kazniti. Postoje tri vrste laži na Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jedna od njih je kufr. Jedna od njih je kufr. Ja sam malo o tome govorio, jer o tome govorim taj mi je u minhađu sunneti nebavije. I to sam vam već pojašnjavao. Ovo, kada čovjek kaže, rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam sa mimbera ovako ili sa dersa, a zna da nije poslanik sallallahu alaihi wa sallam to rekao, jeste laž na Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A mi smo o tom upozoravali. I ponovo upozoravamo. A govoriti o sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam bez provjere mogu samo dvojica. Ili džahil neznalica, ili junačina koji se ne boji Allaha niti sudnjega dana. Govoriti o hadithima i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam samo dvojica mogu da govori. S lahkoću. Ili onaj koji ne zna, ili onaj koji se ne boji Allaha Đelešanu. Doći mučenaci, kada govore o hadithu, napišu nekoliko stranica ako treba da iznađu njegov korijen. Ako postoji, i da mu iznađu sve. Imamo Tabarani u El Mu'adžamu El Kebiru, ja sam o tome govorio, dođe nam sa jednim hadisom, sadržajem. Pa onda zatim dolazi sa svim mogućim lancima koji on pamtio, koji vode do tog hadisa ili sadržaja. Sa svim mogućim. Međutim, ovo nije strano. Ovo nije strano. Ovoga u Bosni imate koliko hoćete. Od najvećih eksperata u ovoj znanosti. Jedan od doktora. Napisano djelo. Ejva. I sad on tamo navodi, između ostaloga kaže, branići svoga imama u mezhebu kako je bio učen u hadijskoj nauci. Baš. I onda kaže, koliko on bio, kaže, učen i koliko on dao požrtvovanosti, koliko, kaže, rekao je, otišao sam, kaže, sa svojim ocem, kaže, 96. godine na hađe. Tad sam, kaže, imao ovo je rivajet koji je u knjizi njegovoj, kaže, 13 godina. Pa smo, kaže, vidi tamo da se ljudi okupili oko jednog čovjeka, pa sam rekao svome babi, ko je to, kaže, to je Abdullah ibn Harith. Ashab Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, šta imam da se okoristim? Kao, ja da se okoristim, šta to on ima? Kaže, haditha Allahov poslanika, kaže, kadim ni ja. Kaže, daj me daj da ja dođem do njega, pa je, da dođe do njega, pa je tad čuo od njega hadith. Onaj, kaže, rekao je, kaže on, čuo sam, kaže, Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je rekao,
Men tefaqqaha fi dini Allahi. Kaže, ko se bude podučio, ili koga Allah Đelešanu, ko se bude podučio Allahu Đelešanu vjeri, njegovom razumijevanju, Allah Đelešanu će ga odagnuti nedaće i odlašat će mu stanja, i da će ga, kaže, obskrbiti odakle se ne nada. I onda dole opaska kaže, vrati se ili pogledaj, Džamil Bejan al-Ilm, od Hafiza ibn Abdul Berra, dijelo, kaže, prvi tom, 24-25 strana, sad se ja ne sjećam. Hajde da se vratim na to dijelo. Ja znam da ovo nije istina. Ja znam da ovo nije istina, jer sam ovo već pisao jedan puta, dok sam bio student. Da ova imam nije sreo nijednog od ashaba, da je išta prenio od ashaba. Iako raspred, da li je vidio Enes ibn Malika, postoji, ali da je nešto prenio od jednog ashaba, ne postoji. Vratim se ja na ovo dijelo od Abdul Berra. Abdul Berr kaže, uhbirtu an Yusuf. Yusuf, prenosilac, kaže, obavijestio me neko od Yusufa. Zatim dolazi s ovim lancem prenosilaca. Ovo što ovaj nabio u ovoj knjizi. Obavijestio me, kaže, neko od Yusufa. Šta ovo znači, braću moja draga? Nije rekao, obavijestio me Yusuf. Niti obavijestio je Mohamed od Yusufa, nego obavijestio me je uhbir. Neko ga obavijestio. Ko je taj neko? Nisi mi ga naveo. Zato se kaže odmah šta ovaj lanac je u najmanju ruku prekinut. A zatim se u samome senedu ili lancu nalazi još dvojica. Jedan za kojeg niko nije pohvalu donio, drugi za čiju se biografiji ne zna. Ovo je jedna omaška. Ova imam je rođena 80. godine po hiđri. Ova je ovdje kaže, kad sam kaže sa svojim ocem otišao i tako se navodi kod Abdul Berra, kaže na hađ 96. godine, ja sam kaže imao tad 13 godina. Otkud? Pogledajte, koja... Kontradiktorno skroz. Dočim, isti ovaj rivajet navodi i Ebu Nu'aym u svome djelu, znači Musnad Ebi Hanife, navodi ga tamo, kaže, kad sam otišao na hađ 96. godine sa svojim ocem, imao sam 16 godina. Dan 13, sam 16. Samo 3 godine greške. Ne 3 dana promašuje. 3 mjeseca. 3 godine. Dočim kod onaj, u ovom lancu se nalazi opet još jedan lažov koji je bio poznat po laži. Dakle, braćo, svi podaci se moraju, vjerujte mi, živite u jednom takvom vremenu, da ja vama kažem, teško vama. Teško vama. Insan kada ne zna, sa tobom se poigravaju oni koji ovako znaju. Šta je dokaz tome? Da vidite stanja jednog. Pričam jedan koji je bio muezin kod nas u selu. Tad je on bio momčić. Sada je to čovjek oženje. Kaže, ja sam muezinio. Ovo priča on meni. Muezinio sam, kaže, počeo sam muezinit, kaže, ja na namazima tamo. I jednog dana hođa meni kaže, sutra džuma, sutra ćeš kaže da mrziniš za džumu. Otkud? Ne, nemoj mene, kaže, ja ne znam, ima ova, ima ona. Kaže, ništa ti, samo ti se gore popri, ona gore imaju oni onaj mjesto gore. Popri se, kaže, kad pogledaš od ozgo, sve su to šta? Glavice, kaže, kupusa. Eto kako oni svoj džemat nazivaju. Zašto on voli da ima glavicu kupusa? Da mi oprostite na izrazu, glavica kupusa ništa ne konta. Mogu ti slagat na poslanika, mogu ti ajet sidat kako ja hoću, mogu ga tefsirat kako hoću, ti ništa ne kontaš. Ti si glavica kupusa za mene. Ja ti ne znaš. A oni koji možda imaju znanje o tome, ni blizu im ne daju da priđu. Ne se. Ali... Rekao je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko bude na mene namjerno slagao, nek sebi pripremi mjesto u džehenemskoj vatri. Međutim, braćo, ovaj sličan rivajet ovo, mi pazite sad ko je opet kontradiktornost, bilježi Hatib al-Bagdadi od Muhammed ibn Jezida, ibn al-Ezhar. Ovaj, ali kaže se da smo, kaže, jednog dana bili u, kaže, u hladovini ili blizu Kabe,
Pa je, kaže, se nešto pojavili za Kabe, nešto veliko, kaže, poput slona, pa tamo vam, to je, kaže, i bliz, rekao Allah poslanik, pa je skočio, kaže, Alija, Allah poslije da ga ubijem, kaže, ne daš ga ubiti. Nije Omer, sad Alija. I sad tu se završava kratak je ovaj rivajet. Ali u njemu se nalazi ovaj Mohamed ibn Jezid. Za ko kaže, Hatib al-Bagdad u tarihu Bagdad, bio je, kaže, gajilo teka. Nije bio, kaže, onaj povjerljiv, nego je, kaže, lagao od povjerljivih prenosio. Laži na povjerljive prenosioce. Stručnjaci, braćo, kako su ispekli zanat, ne možete vjerovati. Ne možete vjerovati. Al-Harithi, čuveni autor Musneda od Ebu Hanife, za njega kažu, i to navodi Hafid, Ibn Hajar i ostali, koliko je bio stručan. Kaže, znao bi izmislit lanac prenosilaca, pa mu kaže, dođe sa sadržajem. Ili izmisli sadržaj, pa mu dođe sa lancem. Ne mereš mu otkri traga da si ne znam šta. Ali će biti na sudnjem danu tamo u mjestu na kojem mi pripada. Islamski učenjaci, braćo, nisu ostali, što kažu, skrštenih ruku. Naprotiv, napisali su djela gdje su sabrali samo la imena lažnih prenosilaca koji su lagali na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ta djela kod mene imaju. Samo lažovi, imena, biografija lažova koji su bili kod, u islamu, koji su lagali i izmišljali hadife. Od onih koji su bili, bukvalno ih otkriješ, do onih koji su bili toliko spretni da ih ne možeš naći kraja. Ali, islamski učenjaci, Allah subhanahu wa ta'ala dao da postoji uvijek oni koji će znati da im nađu kraj. I do mi, braćo moja, sa našom tematikom. Počet ćemo sa govorom Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi govorimo o džehennemu, jel tako? I rekli smo da bi danas trebalo otprilike da ovo privedemo kraju. Allah dželle šanuhu, braćo, opisuje jedan stravičan prizor. Opisuje prizor gdje kaže, gdje će za zalim, jaume ja'udu zalimu ala jedejhi. Da će, kaže, nasilnici, zulumčari toga dana, ja'udu, da grizu, naćete prijevod možda u Koranu, kaže, svoje prste. Jo, kuda se spominje, šta? Jedejhi. Da, jede ruka. Dan kad će, kaže, zulumčari, silnici, nasilnici, nepravednici, jesti svoje ruke. A? Zagrizi sebi jagodicu. Hoćeš osjetiti bol. A kako da zagrizeš ili otkineš prst? Hoćeš osjetiti bol. A tek da zagrizeš, da otkineš sebi ruku. Braćo moja draga, vi ste čuli, kaže, subhanallah, ja vidim, kaže, rad, kaže, posjekao sam se, nisam ni osjetio. Zašto? Jer sam se, zanimao sam se za nešto, onaj svoj posao. Nisam ni osjetio da mi je prsta. Koncentracija moja sva je bila na nečem. Nisam osjetio da mi moga tijela sad više nema. Zašto će da jede svoje ruke, a neće ni osjetiti da je pojeo? Zbog čega? Zbog straha. Zbog kazne koju će gledati i koja mu dolazi. Vajakulu, ja lejteni tahattu ma resuli sebila. I govorit će da sam kake sreće. Ja uzeo put zajedno sa poslanikom. Ovo vam bukvalno prevodim. Zašto? Da bolje shvatite. Moglo bi se prevesti ovdje, kaže se, da sam kake sreće ja sebi poslanika izabrao da mi bude putokaz. A? Da mi usmjeri put i da mi trasu napravi. Međutim, ovo prevodi ovako zbog čega? Zato pošto poslanika sada, sallallahu alejhi ve sellem, više nema. Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, preselio. Ali je ostao njegov sunnet.
Ja li iteni tehatu ma rasuli sabila. Da sam kaže kakve sreće, ta će govoriti, ja sebi put uzeo zajedno sa poslanikom. Što kažu, on sa desne, a ja sa lijeve strane. Jer što god si bliži sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, sve će ti lakši račun polaga biti. Što si dalje, teško tebi sve više. Ovo je dokaz tebi. Onaj koji bude poslanika sebi sallallahu alejhi ve sellem uzeo za uzora i ne iza njega hodao, ne iza njega, da bude kilometar iza njega, jer 100 metara, jok, zajedno sa njim, ma rasuli sabila, ma, zajedno sa njim da uzmeš put. Nisu ashabi u borbama rekli, idi ti Allaho poslaniče, pa se bori, mi ćemo ovdje da sjedimo. Ili ti ispred nas 5 metara, mi ćemo iza tebe. Nego su bili sa njim u boju, šta? Zajedno. Sve za, rame uz rame. U namazu rame uz rame. U borbi rame uz rame. U postu rame uz rame. Ma resuli se bila. Ja vejleta lejteni. Lep ettehid fulanen se bila. Fulanen halila. I kaže, teško meni da sam kakve sreće ja da nisam uzeo tog i tog sebi za prisnog prijatelja. Laqad adallani an dhikri. Kaže, jer me je on odveo na stran puticu od Kur'ana. Nakon što je došao. Wa kana shaytanu lil insani khadula. Da, kaže, kakve sreće, ja nisam tog i tog sebi uzeo da mi bude taj prijatelj, da mu budem ja sa lijeve ili sa desne strane. Kogod bude zanemari ovu, zanemari poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da mu bude šta? Onaj koji će mu pokazati putokaz i uzme sebi nekog drugog da mu bude prisni prijatelj, taj ga neće izvesti na pravi put. Nego u zabludu. I ta će se kajati. Vokane šeitanu lin insani hadula. A kaže, zaista, kaže, šeitan insana uvijek ostavlja na cjedilu. Braćo, el hudlanu, kaže su u arapskom jeziku, jeste, kaže, ha, da imaš nadu da će te čovjek pomoći kad god ga pozoveš. Kad dođe 5 do 12, pozoveš ga u pomoć, on ti okrene leđa. Kaže, sude, šta? Ovo je taj el-hudlan. Ovdje kaže šta? Hadula. Što znači sigatul mubalega, tako zvana ketretul hudlani. Odnosno, da obmana ta bude stalno. Stalno, stalno te obmanje, stalno te vana, stalno te ostavlja na cjedilu. I opet insan sebi uzima nekog drugog mimo poslanika, sa osnovom da bude halil. Prisni prijatelj. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Buhari, Muslim i ostali, od Abdullah ibn Mas'uda, kaže, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, el mer'u ala dini, la, el mer'u men ma ahab. Čovjek će, kaže, da bude ovaj rivajat, okay, čovjek će biti na sudnjem, odnosno i na dunjalu, koji na ahiretu, sa onim koji je volio. Koga si sebi izabrao da ti bude sa desne strane? Biće stavljim i na dunjaluku i na ahiretu. Ako ti je taj i taj, tvoje stanje će biti i na dunjaluku i na ahiretu sa njim. Jel ti poslanik onaj kojeg najviše voliš? Sallallahu alejhi ve selleme, blago tebi. Jel ti Allah i njegov poslanik oni koji su ti iznad svega? Blago tebi. A ako ti nije, teško tebi. Zašto? Kaže Allah Đelešanuhu, kada govori, kul, kako kaže Allah, naređuje Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem da kaže, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kaže, ako vi zaista reci Muhammeda njima, ako vi volite Allaha, ako što tvrdite, pa mene slijedite. Mene slijedite. Yuhibbukum Allahu, Allah će vas zavoliti. Ljubav. Ako ti je Allah i njegov poslanik drag i voliš ih,
onda moraš da slijediš njih dvojicu. Da slijediš kuranske naredbe i zabrane, hadijske naredbe i hadijske zabrane. Ako si to upotpunio, ti voliš Allaha i njegovog poslanika. I bit ćeš na sudnjem danu sa onim koga voliš. Dobro, kako ćeš biti sa Allahom? Šta je najveća nagrada stanovnicima dženneta u džennetu? Gledanje u lice gospodara nebesa i zemlje. Vođuhun jevme idin. Nadira. Nadira. Ila rabbiha. Nadira. Toga dana će biti lica stanovnika dženneta u svjetlu. Gledajući u lice svoga. Ili gledajući u svoga gospodara. Gledajući u svoga gospodara. I najbolja i najveća nagrada stanovnika dženeta jeste gledanje u lica Allah, u gospodara svoga. Gospodara svoga. Doći nevjernici, kako kaže Ibn Tajmije, najveća kazna stanovnicima džehennema će biti šta? Da ne gledaju. Što neće moći gledati svoga gospodara ili lice svoga gospodara. I oni će tada biti jeume idin le mahđubun. Tad će imati oni hijab ispred sebe. Htjeće, željeće, ali nećeš moći. To je kazna tebi. Vamo dobili nagradu najveću. Vamo dobili najveću kaznu. Ovi gledaju, ovi ne mogu da vide. Onoga koji te je stvorio. I toliko milosti prema tebi bio. I hranio te i pojio te, a ti si prema njemu griješio. I kad si bio bolestan, on te izliječio. Nije doktor. Doktor je samo uzročnik. Koliko ćete naći istu operaciju doktor napravio, ovaj vamo preselio, ovaj vamo živ. Lijek jedan, jednog liječi, drugog ne može. Od smrti lijeka nema. Dalje kaže Allah dželešanuhu, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Kaže, ko se pokori Allahu ili njegovome poslaniku. Oni će biti sa onima na koje je Allah dželešanu dao im svoje blagodati. أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Dao im svoje ni'mete. Ihdina širata al-mustaqim, širata al-ladhina an'amta alayhim. Uputi nas, kaže, na pravi put. Stalno učimo. Na put onih kojima si dao svoje blagodati. Evo, to su blagodati. Ko se pokori Allah njegovom poslaniku, dobit će te blagodati. I bit će u ovome dijelu ovoga ajeta suratul Fatiha. Ali ovo gdje, kad? Na sudnjem danu. Bilježi Abu Davud i Tirmizi, Imam Ahmed i Hakim sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, ovaj rivajet dolazi od Ebu Hurajre. Imam poznat rivajet, potpunosti. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ar-rajulu ala dini khalili. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Kaže čovjek je na vjeri svoga Halila ovdje dolazi. Ko je Halil? Kaže Mubarek Furi u komentaru na Tirmizi Sunen kada govori tamo šta to znači. Kaže men radije bi dinihi. Kaže ko bude zadovoljan sa vjerom čovjeka i njegovim ahlakom, pa to je, kaže, on je kaže, prisni prijatelj njemu. Ko bude zadovoljan sa čovjekom, sa njegovim stanjem vjerskim, njegovim moralom ili ahlakom, zadovoljan, drag mu, e, to je tvoj prisni prijatelj, dobro znaj. A ako si zadovoljan sa onim što su po putu, sa njihovom vjerom i sa njihovom ahlakom, to je tvoje mjesto. E sad pogledajte ko se s kome druži. S kome se druži oni što su po kafanama.
i s kome se druže vjernici. A nema boljeg društva od Allahove knjige i od knjiga Suneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nema boljeg društva. Zato bi znali Abdullah ibn Mubareku često govoriti, kaže, dolazio bi samo i kaže, klanja. Čim klanja, kaže, izađe, ide kući. Pa sam rekao jedan puta, da malo porazgovaram, sjedi sa svojim društvom, kaže, imam ja bolje društvo. Imam ja društvo koga? Društvo ashaba. Jer je Abdullah ibn Mubarek bio ko? Poznati pravnik i pogotovo šta? Učenjak hadith i kritičar u hadithskoj nauci. Kaže Allah Jalešanuhu, sad se vraćamo malo, ili idemo malo, kaže, rubema je vaddu alladhine keferu levkanu muslimin. Kaže, može se ovo prevoditi na dva načina. To da ćemo mi da spomenuti. Sigurno će, kaže, nevjernici jednoga dana željeti da su bili šta? Muslimani. Drugi način, zažalit će nevjernici što nisu bili muslimani. Uzet ću vam prvi. Jer je upečatljivi i odgovara hadisu koji bilježi, između ostalo, Hakim u Stedreku. I ovaj rivajet je kod Ibn Hibana u njegovom Sahihu. Evo ga tu kod nas. Kaže Šuajb an-Naud da je vjerodostojan. Želje će, kaže, nevjernici da jednoga dana ili da su bili muslimani. Ha. Kaže, ovaj rivajet dolazi od Ebu Sa'id al-Hudrija. Da je čuo Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, između ostaloga, vi znate, ovih rivajet ima više, ali kad se celokupnost njegovu uzme, Allah subhanahu wa ta'ala će od vjernika ili muvahida koji su bili na dunjaluku uvesti određene ljude u džehennem. Od vjernika, Ali ne za uvijek. Zbog određenih grijeha koji su činili na dunjaluku. Ili zbog onoga što nije htio im oprosti. Pa će, kada budu stanovnici džehennema, koji će biti zauvijek unutra, kada budu vidjeli one koji su oni znali da su vjernici bili na dunjaluku, da su obožavali Allaha Đalešanu, mi nismo postali, vi ste postali, mi nismo klanjali, vi ste klanjali, reći će im, otkud vi sa nama ovdje u vatri? Ali će ovo da kažu sa, na način ismijavanja, ovo se kažu, džaba je ono što ste radili vi na dunjalu, evo nas, vi ste opet došli sa nama zajedno vatru. Kad bude Allah subhanahu wa ta'ala čuo to, onda će da naredi vjerovjesnicima i melekima, da se za njih zauzimaju i da izađu iz vatre. I kada budu izašli iz vatre, a iz vatre će da izađe svako onaj u čijem srcu bude bilo koliko mithqalu dharrati minal imani. Makar zrnka jedna imana u srcu. A kad ima iman u srcu, iman znači i riječi i djelo. Morat ćeš nešto da se uradio na ovome dunjaluku. Da ti taj iman ostane, da ga nije nestalo. I kada budu izlazili iz džehennema u džennet, reći će, ja lejtena kunna mislehu. Reći će, da smo, kaže, kakve sreće mi bili sad poput njiha. Sad će govoriti. Pa da izađemo, da nam se šefa čini, pa da izađemo. Pa će ući u džennetovi. Ali će, kaže, biti prepoznatljiv po čemu? Zato što će mu i lica biti kakva? Crna. Zbog čega? Jer su bili do toj što kaže naš narod gdje? U vatri. Pa će i ostali stanovnici dženneta prepoznavati i govoriti za njih kako? Džehennemlije. Stanovnici dženneta, ali džehennemlije. Pa će oni moliti Allaha Đelešanuhu da im ovo ime šta? Odstrani. Pa će Allah subhanahu ta'ala naredi da se okupe u rijeci u džennetu, pa će se okupati i neće više tog biljega kod njega biti. Tad
će nevjernici zažaliti što muslimani nisu bili? Danas, upitajte nevjernike bili muslimani. Da ga ovako upitate. Da mu presječeš njegova uživanja koja ima. Jer on jede i pije i ne gleda šta jede i pije. Sve mu je dozvoljeno. Da mu zabraniš da ne gleda za ženama ili da ne čini bluda. Šta ti je? Da mu zabraniš kocku. Šta ti je bolan? Da mu zabrani, ne ti da mu zabraniš, jer kad postane musliman, to mu bila zabranjenim. Zato niko od njih ne bi želio da bude musliman, osim koga Allah uputi. I srce mu okrenu ka tome. A sad da mu dođeš, da mu iščupaš sva njegova uživanja. Jok, još je te mlatno. Ta će poželit da su kakve sreće muslimani bili. Došli mi Kathir, između ostaloga, navodi stav, nema, kaže, ni jednoga nevjenika da neće prije smrti poželjeti da je bio musliman. Svaki, kaže, će prilikom smrtnog časa, ovo su uzeli islamski učenjaci, rekli, kada bude umirao, spoznaće, ha, pa istina. I ta će, kaže, voliti i željeti da je bio musliman. Vi ste čuli brata prošli puta kad je bio, pretprošli put, kako je majka preselila. Čuli ste ga? Oni koji nisu čuli, kaže, klanjala saba. Svaki dan je klanjala. Ja znam da svaki dan je klanjala. Sve namaze je klanjala. Klanjala saba, podna, kaže, uči. Ona je umire. Sa ezanom umire. I ona je rekla, kako on kaže, kaže, Muhammed, ako je od tebe i, to, i od Allaha, ja sam odazel, ja sam spremna. U tom kontekstu. Popravite me ako nije istina. Ako sam pogriješio. Od Allaha. Yes. Ona je rekla ovo. Zašto? Zato što stepen njezinog shvatanja i znanja i tako dalje. I preseli. Dočim kafir, ja odbraćam. I svaki zulumčar neće lahko umrijeti. Neće lahko umrijeti. Pogled se ukoči, gledaš, vidiš meleka smrti, koliko ti pogled tvoj dopire. Kako ti prilazi samo Allah, Đelešanu zna. I u kojem obliku. Yes. Samo Allah zna. I kakve smrtne muke ima insan, samo Allah zna. I ovo opet shodno stanju insana. Braćo moja draga, kad smo već kod slijeđenja Allaha poslanika, kad se vodi kad spasu. Vekezalike, kaže Allah, vekezalike dja'alna li kulli nebijina duben minel muđrimi. Kaže, nema, kaže Allah Đelešanu, i prije tebe Muhammede, i nema ni jednog vjerovjesnika da ga nismo poslali, a da mu nismo dali također da ima šta? Neprijatelje. Ti neprijatelji poslanika ili vjerovjesnika su bili kaki? Od dobrih ljudi, minel muđrimi. Od najgorih, oni koji su nepokorni Allahu i koji grijehe stalno čine. To su neprijatelji vjerovjesnika, svi bili. I onaj koji se povede za vjerovjesnikom i krene tim stazama, nek računa na ove. Odmah u startu moraš računati, ako ispravno shvatiš vjeru. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيِّنْ عَدُوبًا شَيَاطِينَ الْإِنْسِ وَالْجِنِّ. Na drugom mjestu kaže, i mi nismo ni jednom vjerovjesniku, kada nismo mu, ili postali jednom vjerovjesnika, a da mu nismo dali da mu budu neprijatelji od šejtana, džina i ljudi. Juhi ba'duhum ila ba'd. Zuhrufel qawl. Kaže, koji su ukrašavali riječi svoje jednim drugima, su ukrašavali. Kada besjede, ukrašavaju zuhruf, ukrašavaju da te riječi, kad ti ga slušaš, ti im rekao, pa, ovo je janje. Ovo je neće mrava zgazit. A kad pogledaš tamo, završit ćemo večeras, braćo moja draga.
ono što će najteže biti između ostaloga za stanovnike vatre jeste da će protiv njih svjedočiti sve. Za grijehe koji su učinili na dunjalku sve će svjedočiti. A što je najbolnije, šta će svjedočiti protiv njega još? Ješhedu alejhim sam'uhum wa basaruhum wa juluduhum. Protiv njih će svjedočiti na sudnjem danu šta? Njihov sluh. Njihov vid. I šta? Juluduhum. Njihove kože. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alayna. Pa će kaže reći, kaže svojim kožama, zašto ste svjedočili protiv nas? Kalu, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah nam je kaže dao da progovorimo ili moć govora kao što je sve svačem ili svakome dao da koji. Kože će protiv insana da svjedoči. Pa ima muslim bilježi rivajet. Između ostalo, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem se jedan puta nasmijao, pa smo ga upitali zašto si se nasmijao, pa kaže od onoga što je rekao rob svome gospodaru i parničenju, što je govorio. Između ostalo ga je rekao, tražio od Allaha dželešanu da on svjedoči sam protiv sebe. Niko drugi ne svjedoči. Ni meleki, ni niko. Da on bude, da mu se zulum kao ne učini, da on bude onaj koji će svjedočiti sam protiv sebe. Pa mu je Allah dželešan zapečatio usta, a zatim dao da njegovi udovi tijela progovori. I kad bude završeno, progovorit će onda i reće, ja sam se zauzimao i raspravljao se za vas da one odu u džehennemsku vatru, daleko kaže od mene bili. Najgore i najteže će pasti insanu kada šta? Kada njegovi dijelovi tijela budu govorili i svjedočili protiv njega za sve postupke koje je radio, a on je tijelo da sakri kako od ljudi, tako i od Allaha dželle šanuhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.